أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وصلى الله على مصطفى وعلى آله وصحبه أجمعين. Uzvišen je Allah جل شانه u 183. ajetu sure Al-Baqara, najduže sure u Kur'ani Kerimu, propisuje vjernicima post, pa kaže uzvišen je Allah جل شانه استعذ بالله يا أيها الذين آمنوا, ovi koji vjerujete. Na 88 mjesta uzvišen je Allah جل شانه u Kur'ani Kerimu doziva vjernike ovim riječima: ja juha ladina amanu, ovi koji vjerujete. Ibn Abbas radijallahu anhuma i Abdullah ibn Mas'ud radijallahu anhu su kazali da ove riječi imaju posebno značenje kod vjernika, jer iza njih uvijek dolazi ili naredba ili zabrana od Allaha dželdašanuhu. Stoga je iznimno važno da se posluša šta to dolazi nakon ovih gospodarevih riječi. Uzvišeni Allah جل شانه kaže: kutiba alejkum usijam, propisuje vam se post, to jeste furida alejkum usijam, naređuje vam se strogom naredbom da postite. Kema kutiba ala alladina min qablikum, kao što je bio propisan post i narodima, ummetima, dakle prije vas, civilizacijama koje su postile ili ga zapostavile. La'allakum tattaqun. Nakon toga Allah جل شانه otkriva mudrost u propisivanju posta. Mudrost u propisivanju posta jeste da postanemo bogobojazni. Stvar bogobojaznosti, kako kaže poslanik sallallahu alejhi ve sellem, taqwa hahuna, bogobojaznost je ovdje, to jeste u srcu čovjeka, u grudima čovjeka. Uvijek širu ila sadrihi thalatha marrat. Pa Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem 3 puta pokazao prema svojim grudima da je bogobojaznost u srcu. Dakle, u našim srcima treba da osjetimo post. Dakle, ne treba samo da postoji naša usta, da postoji naše oči, da postoji naš sluh, da postoji naš želudac. Dakle, da gladujemo i da žeđamo po cijeli dan. Smisao posta jeste da postoji i naše srce od svega osim od Allaha dželašanuhu. La'allakum tattaqun, da bi bili bliski Allahu dželle šanuhu, da bi se Allaha bojali, da bi za njega znali, za njegove naredbe i za njegove zabrane. Dalje uzvišeni Allah dželle šanuhu kaže u 184. ajetu, dakle u nastavku ovih ajeta, ejjamen ma'dudat, radi se o ograničenom vremenskom periodu. To jeste mjesec dana nam je propisano da postimo, da postignemo korist bogobojaznosti. I naš život na ovome svijetu je u stvari samo ograničen broj dana. Kako kaže Hasan al-Basri rahmetullahi alejhi, kaže: čovječe, znaj da si ti samo zbir dana, pa kada prođe jedan dan, prođe i dio tebe. فَمَنْ كَانَ مِنْكُمْ مَرِيدًا اَوْ عَلَى سَفَرٍ فَعِدَّةُ مِنَ جَامٍ اُخَرٍ. Pa ko od vas bude bolestan ili bude na putu, uzvišeni Allah nam propisuje فَعِدَّةُ مِنَ جَامٍ اُخَرٍ, da naposti isti taj broj dana. To jeste onaj vremenski period koliki nije ili koji nije mogao da posti, treba da se naposti. وَعَلَى الَّذِينَ يُطِيقُونَهُ فِدْيَةٌ طَعَامُ مِسْكِينٍ. A oni koji ga jedva, dakle, jedva podnose ili koji ne mogu da poste ili se ne nadaju ozdravljenju, oni treba da podijeli fidiju, dakle hraneći sirotinju muslimana, dakle koji ne mogu, koji nemaju, koji ne mogu sami sebe da opskrbe. فَمَنْ تَطَوَّا خَيْرًا فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ. A ona osoba koja učini još više dobročinstva ili više od toga dobra, bilo da dadne više fidije, bilo da se ovo odnosi na post dobrovoljnog posta ili na nešto slično, dakle ko učini više, فَهُوَ خَيْرٌ لَهُ, to mu je bolje i u svakom slučaju sevabnije. وَأَنْ تَصُومُوا خَيْرٌ لَكُمْ, a bolje vam je da postite, dakle bolje vam je da postite, إِنْ كُنْتُمْ تَعْلَمُونَ, ako to znate. Dakle, Allah جَلَّ شَانُهُ kaže da je post smisao ili smisao posta jeste, dakle, postizanje bogobojaznosti ukoliko je to ikako moguće. Ako ne, čovjek treba da da fidiju, dakle da ekonomski osjeti svoj post, da pomogne druge ljude, da osjeti, dakle, njihovu patnju i njihov nedostatak, da ga podijeli sa sobom. U sljedećem kuranskom ajetu Allah dželle šanuhu kaže: "Šehru Ramadana alladhi unzila fihi al-Qur'an." Mjesec Ramazan je onaj mjesec u kome je objavljen Kur'an. Hudan linnas, on je objavljen da bude uputa svim ljudima. Wabayyinatin min al-huda, da bude pojašnjenje te upute. Wal-Furqan, i dakle Allahova knjiga koja rastavlja istinu od neistine.
Nakon toga Allah ponavlja, ako od vas doživi ili ko dočeka mjesec Ramazan, neka ga posti. A ona osoba koja bude na putu ili bude bolesna, neka naposti isti broj dana. Yuridu Allahu bikum al-yusra, wa la yuridu bikum al-usr. Allah jalla šanuhu želi da vam olakša, a ne želi da vam oteža. U ovom dijelu kuranskog ajeta, Allah jalla šanuhu u stvari govori da je Islam lahka vjera. Da Allah jalla šanuhu ne želi teškoću bilo putnicima, bilo bolesnicima, nego da će svako biti bogobojazan onoliko koliko je to moguće. Yuridu Allahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra wa litukmilu al-iddata, da bi upotpunili broj dana koji je propisan, to jeste da bi upotpunili vrijeme Ramazana onoliko koliko ga se treba postiti. U značenje ovih riječi ulaze i osobe koje radi određenog razloga drugog ne mogu da poste, poput osoba, dakle ženskih osoba sa mjesečnim pranjem, dakle koje ne mogu da poste u dobar, dakle u određen broj dana Ramazana, trebaju da nadoknade taj post. Ili osobe koje su dojilje, dakle majke koje su dojilje, žene koje čekaju porod, ili dakle druge osobe koje imaju opravdan razlog da ne poste, trebaju da svoj post nadoknade. Allah dželle šanuhu kaže da je smisao ovoga da u stvari Allah dželle šanuhu spominjemo ala ma hedakum, i da, dakle, da Allah dželle šanuhu zikrimo onako kako nam je on uputu poslao preko poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To jeste da što više Allah dželle šanuhu zikr činimo, dakle da ga se njega sjećamo, da za njega znamo, da poštujemo njegove propise. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ, i da se njemu zahvaljujemo. Allah dželle šanuhu u stvari ovdje nam otkriva, vezujući ove ajete za prethodne, da je također jedan od smislova posta da budemo zahvalni. Da osjetimo Allahu dželle šanuhu, dakle, blagodat. Da budemo zahvalni na Allahu dželle šanuhu blagodati. Bez obzira koja blagodat bila. Da li se radi o blagodati hrani, pa postač može u Ramazanu da osjeti pravu vrijednost hrani. Postač može da osjeti, dakle, miris hrane kao nikada u toku, dakle, cijele godine. Može da osjeti blagodat vode koju možda ne cijeli tokom cijele godine. Može da cijeni, dakle, svoje društvo, svoju porodicu itd. وَلَعَلَّكُمْ تَشْكُرُونَ. Dakle, jedan od smislova posta jeste da postanemo zahvalni Allahu dželle šanuhu i da budemo zahvalni ljudima. Dakle, da osjetimo tu zahvalnost u našim srcima. I završit ćemo, dakle, ovih par kuranskih ajeta sa riječima Allah dželle šanuhu koji dolaze nakon ova dva kuranska ajeta koja smo spomenuli. Allah dželle šanuhu kaže: "Wa idha sa'alaka 'ibadi 'anni fa inni qarib." A kada te robovi moji o meni upitaju. Dakle, ovdje vidimo da su ashabi Allahova poslanika sallallahu alejhi ve sellem pitali o Allahu. Na 14 mjesta je zabilježeno ovo pitanje od strane ashaba. Pitanje koja su uputili poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dakle, jedno od ovih pitanja koje se izdvaja nad svim ostalim jeste da su ashabi pitali o Allahu dželle šanuhu. Fa inni qarib. Dakle, Allah dželle šanuhu kada pitaju, dakle, robovi o Allahu, Allah dželle šanuhu samo im kaže fa inni qarib. Ja sam onaj koji je blizak. Ja sam onaj koji vam je blizu. Allahu poslanik sallallahu alejhi ve sellem kaže da nam je Allah dželle šanuhu bliži od žile kucavice. Dakle, žila kucavica jeste ona gdje se pipa puls kod čovjeka. Dakle, da se osjeti da li je čovjek živ ili nije. U ovom hadisu, dakle, treba da znamo da nam je Allah dželle šanuhu bliži od žile kucavice. To jeste, Allah je onaj koji daje život i Allah je onaj koji daje smrt. I čovjek treba da shvati tu blizinu Allaha dželle šanuhu, posebno u vrijeme Ramazana. Dakle, Ramazan u stvari preko postizanja bogobojaznosti, preko spominjanja Allaha dželle šanuhu, preko posta, preko osjećaja zahvalnosti, u stvari treba da shvatimo da smo mi blizu Allahu dželle šanuhu i da se svaki dan i svaki trenutak njemu približujemo. Također trebamo trudit se da budemo Allahu dželle šanuhu bliski u duhovnom smislu. Uđibu da'vata da'i idha da'an. Allah dželle šanuhu kaže da je jedna od njegovih odlika da se odaziva onome koga bude iskreno dozivao. Fel jeste džibu li,
Allah Đelešanu kaže, pa neka me oni dozivaju, وَلْيُؤْمِنُوا بِي i neka vjeruju u mene, لَعَلَّهُمْ يَرْشُدُونَ ne bili ili da bi bili upućeni. Dakle, Allah Đelešanu u stvari kaže da će indirektno nam, dakle, gospodar poručuje da će uputiti svakoga onoga na pravi put ko bude vjerovao Allaha Đelešanuhu i ko bude od Allaha Đelešanuhu tražio uputu i Allaha Đelešanuhu molio za stvari ovog i budućeg svijeta. Da ponovimo, dakle, smisao Ramazana, smisao našeg posta, jeste da postanemo bogobojazni, da osjetimo bogobojaznost u našim srcima, da se približimo duhovno Allahu Đaldašanuhu, da shvatimo da smo mi ovisni o Allahu Đaldašanuhu, da osjetimo zahvalnost prema Allahu Đaldašanuhu, da osjetimo zahvalnost u našem društvenom i socijalnom kontekstu i da što više Allahu Đaldašanuhu spominjemo. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه الغفور الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.